Što se tiče, i na početku godine kada smo imali konferenciju za štampu, ja sam rekao da ćemo mi ove godine raditi na tri fronta. Edukacija, oprema i poboljšanje uslova pacijentima za vreme boravka u opštoj bolnici Pirot. Što se tiče edukacije, trenutno je otvoren konkurs u Ministarstvu zdravlja. Opšta bolnica Pirot ove godine ima mogućnosti i dobila je sve saglasnosti Zavoda za javno zdravlje Pirot da konkurišemo za dve specijalizacije. Jedna je psihijatrija, a druga je ginekologija sa akušerstvom. Što se tiče subspecijalizacija, ove godine će dva lekara upisati. To je subspecijalizacija gastroenterohepatologija i subspecijalizacija neonatologija. U prvih šest meseci svi znate da smo počeli s uvođenjem novih metoda, tako da je polipektomija zaživela u našoj opštoj bolnici i već je to rutinska stvar. Savladali smo operacije bipolarne resekcije prostate, takozvane turis operacije. Savladali smo operacije proteze kolena. Radi se maksimalno na edukaciji napredne laparoskopske hirurgije i ono što je jako bitno za naše, za vaše gledalce, a za naše korisnika usluga, da ponovo smo počeli da radimo operaciju katarakte. Što se tiče nabavke opreme, želim da kažem da smo, zahvaljujući Ministarstvu zdravlja, u početkom jula meseca dobili najnoviji operacioni mikroskop Carl Zeiss marke, vrednost 4 miliona i 200.000 dinara. Aparat je već u upotrebi i sa njim su urađene prvi za sada 7 operacije. Nadamo se da će adekvatnim tempom, imajući u vidi da smo nabavili FACO aparat krajem godine, sad je operacioni mikroskop, da će do kraja godine, znači, lista čekanja biti ukinute. Zadnja informacija koju ja imam da je to 104 pacijenata. Ako uspemo da postignemo tempo 30 operacija mesečno, jasno nam je da u narednih 4 meseci ne bi trebalo da bude lista čekanja, a u narednim periodima nakon toga da se do 30 dana radi sve operacije katarakte. Što se tiče drugih donacija, izuzetno mi je drago da kažem da je danas u našoj opštoj bolnici stigao najsavremeniji krevet za negu pacijenata, i to najtežih pacijenata u jedinicama intenzivne nege, multi-care. To je u sklopu javnog konkursa koji je Tigar Tires raspisao aprila, maja meseca. Opšta bolnica je učestvovala sa projektom prevencije intrahospitalnih komplikacija kod pacijenata u jedinici intenzivne nege opšte bolnice Pirot. Vrednost te donacije Tigar Tires je 10.000 eura. Danas je krevet stigao u našoj bolnici, urađena je edukacija, imamo i predstavnika firme koji će o tome reći par reči, pre svega o krevetu i o njegovim prednostima, a tu je i doktorka Dragana Stojanović, načelnik službe za anesteziju sa reanimatologijom, koja je već prošla edukaciju i imala čast da primi krevet u ime službe i da sa svojom ekipom koja je trenutno u bolnici prođe prve korake edukacije. Koristim priliku da se Tigar Tiresu puno zahvalim i da kažem da to nije sve što smo mi dobili od njih ove godine. Naime, mi smo njih od Tigar Tiresa ove godine dobili donaciju ukupno od 15.000 eura, pri čemu je kupljena zaštitna oprema za službu radiologije i operacioni blok, zaštitne kecelje, zaštitni okovratnici, zaštitnici za gonade i zaštitne naočare. Neke stvari imamo i po prvi put u našoj bolnici, vrednost oko 200.000 dinara. Nadalje, dobili smo termometre, 200 termometara, dobili smo merače krvnog pritiska i stetoskopa vrednosti 750.000 dinara. Dobili smo 43 nova dušeka, vrednosti 350.000 dinara, i sada s ponosom možemo da kažemo da je opštoj bolnici Pirot smo u zadnjih godinu i po dana zanovili sve dušeke. Naši pacijenti više neće imati problem kada budu boravili u bolnici. Pored toga, dobili smo još 170 ćebadi i sada na svaki krevet ima 2 ćebeta, što znači da opet omogućimo pacijentima boljitak. Nadalje, od strane Tigar Tiresa smo dobili 300 jastuka. Imajući u vidi da opšta bolnica ima 332 kreveta, možemo slobodno reći da je 100% zanovljen i taj segment. Pored toga, dobili smo 1000 pelena, jastučnice, donje čaršave, sve to u vrednosti od 600.000 dinara. Prema tome, to su značajne donacije Tigar Tiresa. Kažem, ove godine smo u dogovoru sa njima više išli na kvalitet boravka pacijenata u opštoj bolnici Pirot, a ove godine od njih smo manje tražili što se tiče opreme. Zahvaljujući ovom projektu, mi smo dobili ovu značajnu donaciju i nadam se da će naši pacijenti biti zadovoljni.
Ostaje samo još da je najavim i da kažem da će definitivno 16. i 17. septembra biti škola operativne urologije u Pirotu, da će na školi operativne urologije biti operisano najmanje 6 pacijenata iz našeg okruga. Tema škole je prostata. Prvog dana bit će radikalne operacije karcinoma prostate, a drugog dana će biti minimalno invazivne operativne procedure na prostati, takozvane transuretralne resekcije monopolarnom, bipolarnom strujom i primjenom lasera. Kažem da je najmanje tri karakteristike kreveta. Znači, iz položaja kreveta, samim prostim pritiskom dugmeta, krevet postaje kardiološka stolica. To znači da može da podigne pacijente u položaj koji njemu odgovara u slučaju potrebe, u slučaju gušenja. To je prva stvar koja je nevjerojatno dobra. Druga stvar koju ovaj krevet ima, to je takozvana lateralna pozicija. Možda se okrene 30 stepeni u jednu i 30 stepeni u drugu stranu, što je jeste jedna svrha prevencije upale pluća, jer na taj način se omogućava ravnomerno ventiliranje plućnih krila. Treća stvar koja je jako dobra tom krevetu je što on u sebi ima vagu i mi možemo na licu mesta da pratimo težinu pacijenata, što je isto jako bitno i za korekciju unosa tečnosti i za praćenje stanja pacijenta. Još jedna prednost kreveta u sebi ima i prostor gde se stavljaju rengenski filmovi. Znači, pacijent prilikom snimanja koji ima politraume ne mora da se prenosi s jednog kreveta na drugi krevet ili sa kreveta na rengen, direktno u krevetu se radi snimanje. Nadalje, ergometrijski je tako urađen da omogućava sve moguće pozicije prilikom obrade pacijenata, prilikom ustajanja pacijenata i prilikom nege pacijenata.